Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Zločinac kada bude uhvaćen odgovara samo jednom, dok žrtva bez podrške društva mora da daje odgovore čitav svoj život i sebi i onima koji je na to teraju. Izjavio je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić otvarajući konferenciju povodom pokretanja projekta Podrška žrtvama i svedocima krivičnih dela u Srbiji i poručio da se mora obezbediti stalna pomoć i podrška žrtvama i svedocima u krivičnim postupcima. Istakao je da je pravda i njegova odgovornost kao predsjednika države i precizirao da se ove godine od 9753 predstavki koje je dobio 80% ticalo rada pravosuđa, ali da su to jedine na koje nije pružao odgovor jer poštuje nezavisnost sudstva i pravosuđa. Projekat Podrška žrtvama i svedocima krivičnih dela u Srbiji je vredan 1,5 milion evra, finansiraju ga Evropska unija, a sprovodi misija OEBS-a u Srbiji. Trogodišnji projekat treba da pomogne Srbiji u stvaranju nacionalne strategije za podršku svedocima i žrtvama u krivičnom postupku i da napravi dobru koordinaciju i poveže sve nadležne institucije u cilju efikasne zaštite žrtava i svedoka u krivičnom postupku. Pokrajinska vlada na današnjoj sednici kojoj je predsedavao predsednik Igor Mirović utvrdila je predlog pokrajinske skupštinske odluke o rebalansu budžeta AP Vojvodine za ovu godinu. Predloženi rebalans je rezultat realnih mogućnosti da se aktuelni budžet uskladi na višem nivou, a istovremeno i institucionalni mehanizam za uspostavljanje obima finansiranja javnih potreba u ovoj godini za više od 2,6 milijardi dinara. Rebalansom se pokrajinski budžet postavlja na nivou od 73,08 milijardi dinara sa visinom deficita od 6,4 milijarde, odnosno oko 9,8% ukupnih prihoda. Ključna obeležja ovog rebalansa su povećanje agrarnog budžeta i sredstava za dalja kapitalna ulaganja u vodoprivredu, zatim ulaganje u objekte, opremu i plansku dokumentaciju za kvalitetnije sprovođenje zdravstvene i socijalne zaštite i uspostavljanje novih institucionalnih mehanizama za delovanje u oblasti pronatalitetne politike i zaštite kulturnog nasleđa. Ovim rebalansom se nastavlja tendencija rasta obima budžeta, odnosno za manje od dve godine budžet je sa 62 milijardi dinara povećan za 11 milijardi dinara ili za gotovo 20%. Nasilje i siromaštvo najveći izazovi su sa kojima se suočavaju deca u Srbiji, izjavila je ministarka bez portfelja u Vladi Republike Srbije zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović povodom Međunarodnog dana deteta. Đukić-Dejanović je na sednici Saveta za prava deteta ukazala na to da naša zemlja u opštoj populaciji ima samo 14,4% dece, zbog čega joj je svako dete dragoceno. Sasvim je jasno da sva deca nemaju iste uslove za obrazovni i socijalni život. Cilj je svakom detetu dati podjednake šanse, navela je ona, uz napomenu da ne možemo biti potpuno zadovoljni onim što smo do sada postigli. Srbija je, kako je upozorila, po parametrima prekinutog detinjstva na visokom 41. mestu od 170 zemalja. Analize su pokazale da mnoga deca prekidaju čak i obavezno školovanje, da su neka izložena teškom fizičkom radu i nasilju. Ona je istakla da će se pitanjem nasilja nad decom, siromaštvom i pravima deteta baviti Savet za prava deteta u okviru svojih ingerencija. Direktor kancelarije UNICEF-a u Srbiji, Višel Senlo, ukazao je na to da je važno da deci u Srbiji bude dostupno kvalitetno zdravstvo i obrazovanje. Postoji volja vlade Srbije da se poboljša položaj dece, a to se vidi kroz smanjeni broj mališana bez roditeljskog staranja u institucijama, kao i po tome što deca iz siromašnih porodica neće plaćati preškolske ustanove, naveo je on. Također, kako je dodao, udvostručena su izdvajanja za decu sa smetnjama u razvoju. Mesec jun donosi razne kulturne događaje u Staropazovačku opštinu. Svakako se izdvaju programi folklornih ansambala, pred kojima je mnogo vežbe i treninga, da bi sve izveli uigrano i profesionalno nakon takmičenja dečih ansambala. Savez amatera organizuje opštinsku, a zatim i zonsku smotru odraslih u folkloru. Ljubitelji čaše dobrog vina će imati priliku da uživaju degustaciji pod nazivom Vinski plato, a program će biti uveličen koncertom Taburaškog orkestra Ljubinka Lazića i izložbom slika članova Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova, dok ovomesečni i prostor galerije će ulepšati, dok na daskama, koje život znače, u najavi je premijera predstave Tamo daleko u režiji Miroslava Benke i ponovo izvođenje Pokondirane tikve, kao i dečiji festival Tri puta Đ, a uz Kokice stanovnici Staropazovačke opštine moći će premijerno da pogledaju nove bioskopske projekcije koje stižu i na naše platno.
U Staroj Pazovi danas je počela 25. smotra dečijeg dramskog stvaralaštva vojvođanskih Slovaka tri puta Đe. Učestvuje 13 predstava, od kojih je 10 takmičarskih i 3 gostujuće. Nakon svečanog otvorenja prvo je odigrana gostujuća predstava slovačkog vojvođanskog pozorišta Tilda, zatim će nastupiti mali glumci iz Kovačice, Vojlovice i Stare Pazove. Organizatori ove manifestacije su Nacionalni savet Slovaka, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka i Staropazovačko društvo Janko Čmelik, a pokrovitelji pomenut Nacionalni savet, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Zavod za kulturu Vojvodine, Pokrajinski sekretarijat za kulturu i opština Stara Pazova. Na 57. muzičkom festivalu Dece Vojvodine, koji se ovog vikenda održava u Bačkoj Topoli, od 30 folklornih grupa, čak 7 će biti iz opštine Stara Pazova. U mlađem uzrastu na ovu značajnu manifestaciju plasirali su se ansambli kulturno-umetničkih društava Branko Radičević iz Stare Pazove i Novi Banovac, a u starijem uzrastu grupe Omladinsko-kulturnog umetničkog društva Sveti Sava i Kuda Mladost iz Nove Pazove i folklornog ansambla Dukat, Kuda Branko Radičević i Kuda Janko Čmelik iz Stare Pazove. Sve folklorne grupe, učesnice ovogodišnjeg festivala, nastupit će u nedelju. U 30. poslednjem kolu Srpske lige područja Vojvodina sutra će se u Novi Banovcima u opštinskom derbiju sastati fudbaleri Omladince i Dunava i Starih Banovaca. Radnički iz Nove Pazove će u Kuli igrati protiv ekipe OFK Odžaci. U 30. kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Jedinstvo iz Stare Pazove će u nedelju igrati sa Hajdukom u Čurogu, Sremac iz Vojke u Šajkašu sa Borcem, a po Dunava će u Belegiću dočekati Hajduk iz Beške. Jadan iz Golubinaca u poslednjem kolu Sremske lige biće gost Slobode u Donjem Tovarniku, a sve utakmice počinju u 17 sati. Sutra promenljivo toplo i nestabilno sa sunčanim intervalima i lokalnim pljuskovima i grmljavinom uglavnom posle podne i uveče, minimalna 17, maksimalna dnevna 32 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno, ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.